Obilna kiša koja u Pirotu pada 20 sati napunila je rečna korita i kanale na teritoriji grada. Sve kritične tačke su stabilne u ovom trenutku osim Rasničke reke koja se ovog jutra na nekoliko mesta izljela iz korita na deonici gde put Barije Čiflik Pirot seče trasa budućeg gasovoda, kaže za televiziju Pirot Sreten Savov, koordinator gradskog štaba za vanredne situacije. Očito zbog određenih radova na trasi gasovoda, očigledno da postavljanje cevi koje su omogućavale protok vode kroz Rasničku reku nisu bile dovoljno velike da mogu da imaju prihvat vode pri ovim povišenim padavinama koje su najavljene. Odmah smo se čuli sa izvođačem radova, to je bilo već posle 7:30, i oni su dali nalog izvođačima radova da po hitnom postupku krenu sa odvodnjavanjem, odnosno sa uspostavljanjem normalnog toka kroz Rasničku reku. Tako da je došlo do povlačenja vode i evo sad upravo pratimo ove događaje da oni rade na toj lokaciji, na saniranju propusta i na omogućavanju normalnog protoka vode i povlačenja izlivene vode sa poljoprivrednog zemljišta. Recite mi, da li ima ugroženih domaćinstava na ovoj lokaciji koja je najkritičnija u ovom trenutku? Ovde vidimo da li je to vikendic ili neki privremeni stambeni objekat. Tu je očigledno došlo do plavljenja ovog domaćinstva. Sad, koje su to štete, ne znam, ali evo, to je jedina šteta koju možemo da vidimo. Savov kaže da će štab i ekipe koje angažuju na terenu nastaviti da prate ovu deonicu u slučaju potrebe za intervencijom, jer je nivo Rasničke reke i Bistrice i dalje visok. Dodaje da su u kontaktu i sa Srbija vodama, jer je Bistrica u koju se ulivaju kanal Rogozi Rasnička reka u ingerenciji ovog preduzeća. Na ostalim takozvanim kritičnim tačkama stanje je stabilno, dodaje Savov. Svuda je došlo do povećanja nivoa vode i kanal Rogoz i Bistrica i Mišava i sve druge reke imaju povišen nivo vodotoka, ali to je još uvijek u granicama normalnog. Mi ćemo to pratiti i izveštavati i preduzimati mere ako je to potrebno. Hladni talas zahvatio je celu zemlju, a pojedini delovi Srbije su i pod snegom, naročito u planinskim predelima.